Upravo zadnjih nekoliko godina je taj period kraj septembra, početak oktobra, vreme kada se vakcine dopremaju do zavoda i kada se distribuiraju domovima zdravlja radi sprovođenja vakcinacije protiv gripa. I mi smo danas dobili prve količine Torlakove vakcine, neka mala količina, 400 doza za okrug, koje ćemo podeliti svim opštinama i gradu Pirotu s razmerno broju stanovnika, ali već u petak će farmaceutska kompanija Amicus dopremiti još 4400 doza Vaxigrip vakcine Aventis Pastera, proizvođača, i to će biti negde do kraja radnog vremena. Opet ćemo s razmerno planovima i potrebama iskazanim podeliti vakcine domovima zdravlja. A koje su to procentualno, odnosno količinski, koje će dobiti Pirot i kakve, da li postoji neka razlika u organizaciji same vakcinacije u odnosu na prethodne godine? Pa gledajte, za Pirot je planirano 2700 doza od ovih količina koje sada stižu danas i u petak, za Dimitrovgrad 800, Bela Palanka 600, Babušnica 650 i Zavod za javno zdravlje Pirot 50 za zaposlene. Što se tiče dopunskih količina, ukoliko bude bilo potrebno, možda će, zavisi od interesovanja. U odnosu na prethodne sezone, mi smo imali 2020. na 21. sezoni povećano interesovanje, jer u tom periodu još nije postojala vakcina protiv COVID-a i ljudi su baš hteli da se vakcinišu protiv gripa. Međutim, u sezoni 2021. godine, zbog svih mera koje su preduzimane protiv COVID-a, gripa uopšte nije ni bilo, odnosno nije mogao da se prenosi. Dok je u sezoni 2021. na 2022. da podsjetim, ovog proleća u aprilu mesecu, registrovan grip i na našem području i u Srbiji, ali kasno u aprilu mesecu, kada nije mogao da se širi i da se prenosi tako lako, jer znamo da se grip javlja sezonski, tada smo registrovali tip AH1 virusa u našoj sredini, a u Srbiji je bilo i tip AH3 i tip B. Tako da se pretpostavlja na osnovu ove sezone i podataka da sada trenutno na južnoj hemisferi u ovoj godini je virus gripa intenzivnije cirkulisao u populaciji, jer je bio dve godine zatvoren, praktično je pušten. Zbog ovih mera nismo imali prolaz virusa gripa kroz populaciju i očekuje se i na našem području intenzivnija, kažem, sezona gripa, obolelih od gripa u epidemiji. Što se tiče vakcine, da li je ono trovalentna, četvorovalentna, da li je to neka nova vakcina koja do sada nije korišćena? Vakcina se uvek pravi na osnovu cirkulišućih sojeva koji su u toku ove sezone na južnoj hemisferi, aktuelni sojeva, znači koji su u populaciji bili, i postoji trovalentna, to je ova Torlakova, zvanično zaštićeno ime Torvax flu, nju imamo u manjim količinama, i Vaxigrip, koja je četvorovalentna, sadrži dva tipa A i dva tipa B sojeva. To prosto obične ljude ne treba toliko da opterećuje, bitno je da je vakcina sastavljena na osnovu ovih cirkulišućih sojeva u populaciji i da će ih štititi za predstojeću sezonu. S obzirom da je intenzitet gripa na južnoj hemisferi bio značajniji ove godine u odnosu na prethodne dve, to i mi sami smo svedoci da toga da prethodne dve godine ili ga nije bilo ili u veoma malom obimu, da li to znači da se sada i značajnije ranije ljudi odluče za vakcinaciju, a da ne produže to tamo do kraja
novembra, kada već možda i u decembru imamo neku ovako epidemijsku krivu što se tiče gripa? Pa upravo dobro pitanje, očekuje se jači intenzitet virusa gripa ove sezone. Na našem podneblju se javlja krajem decembra, januara, februara, vrh dostiže obično sredinom februara, marta, ali uvek krene u različitim regionima, geografski, regionalno različito, kreće od severa ka jugu i ne pojavljuje se svuda u isto vreme. Prosto takva je priroda virusa, prenosi se lako, vrlo brzo, ali da kažem, vakcinacija od mnogo godina ranije iz iskustva, kada krene, ona ide im, da kažem, sama vakcinacija građana, interesovanje prve udarno 3 nedelje do 4 nedelje, i kad stane, dok ima vakcine, ima, onda obično i građani su manje zainteresovani. Tako da očekujemo, domovi zdravlja će se svakako organizovati možda već od ponedeljka, i o tome nije loše da se izveste preko medija da bi znali kako će se davati vakcina. Pretpostavka je konkretno za dom zdravlja Pirot, s obzirom da prošle godine se je radilo vakcinacija protiv COVID-a na zatvorenom bazenu i u isto vreme i vakcinacija protiv gripa, sada to neće biti tamo, nego u domu zdravlja, mislim u ambulanti Pazar, trenutno kako stoje stvari.